Vrijeme za rubriku Roditeljski kutak. Kako većina đaka nakon online modela ponovo ide u školu, a ugovori sa prevoznicima još nisu potpisani, mnogi roditelji su u problemu da prevezu djecu do škole. Neke opštine nemaju opciju jer se već duže vrijeme niko od prevoznika ne javlja na konkurse, dok drugi imaju samo jednog prevoznika na veliki broj djece. Šta će uraditi u opštinama Herceg Novi i Beranama, čućemo u nastavku. Sa nama u studiju je Marko Lalević, on je potpredsjednik opštine Berane. Dobro jutro. Dobrodošli. Mi ćemo uskoro uključiti i Anu Zambelić-Pištal, ona je sekretarka za kulturu i obrazovanje u opštini Herceg Novi, ali prije toga da čujemo koje su muke roditelja. Na početku uključujemo telefonski Radisava Adžića iz Rožaja, kojem troje djece putuje do Berana jer pohađaju tamošnju medicinsku školu. Gospodine Adžiću, želimo vam dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav za vas i za vaše gosta u studiju. Evo, recite nam kakva je trenutna situacija, da li ste uspjeli da riješite problem? Nijesmo uspjeli da riješimo problem jer još smo u pregovoru sa prevoznikom i nema dovoljno interesovanja i malo nije usklađene, nisu cijene. Ne zna ni on tačno da li će uopšte da vozi i da se reguliše nešto, nijesmo uspjeli još, tako da nijesmo još načisto na čemu smo. Da li su roditelji pregovarali sa tim prevoznikom ili opština? Jesu li vama rekli iz opštine da očekuju da se riješi taj problem? Iz opštine nisu nikakvo interesovanje pokazali što se tiče trenutno za prevoz naših učenika koji putuju u školi u Beranama. Znate li otprilike koliki je broj učenika? Pa trebalo bi da ima oko 50 i nešto učenika po svim tim, po mojim procjenama, mada ne znam tačno, najbolje znaju roditelji koji se slabo interesuju. Ali recimo, evo, iz vaše kuće troje đaka putuje u Beran, je li tako? Jeste, putuje u sve tri smjene različite, tako da se snalaze, nekad stopiraju, nekad i ja vodim, vraćam i tako. I ako može i kako da sudjeluju iz opštine Berane sa opština Rožaja da se dogovore, se nađe neko rešenje da bi naši učenici mogli da pohađaju školu kako treba i da nemaju problema jer veliki su minusi i to je to. Da, koliko dugo traje ovaj problem? Pa taj problem traje već duži period, nije to samo ova godina, već više godina traje. Rekli ste da postoji problem oko usklađenosti cijena, na šta ste konkretno mislili tu? Pa mislili smo na visoke cijene, da li bi moglo nešto da se učestvuje od strane opština ili države, da se nešto koriguje. Koliko vam recimo traže taj prevoznik po jednoj karti za jedno dijete? 60 eura. 60 eura. Dakle, vama treba tu za troje djece, koliko to, 180 mjesečno? 180 eura. Hvala vam mnogo, gospodine Adžiću, što ste se javili. Evo, pitat ćemo odmah gospodina Lalevića, dakle, potpredsjednika opštine Berane. Da li djeca koja putuju iz drugog grada u vaš mogu da računaju na neku pomoć? Ima li tu saradnje između opština i kakva je situacija povodom? Pa evo, ja bih prije svega pozdravio sve gledaoce jutarnjeg programa televizije Vijesti i vas u studiju sve. Opština Berane već dvije godine ima ovaj problem vezano za prevoz učenika, koji nije samo prevoz naš, nego vidimo da se raširio i na cijelom sjeveru. On je praktično postao i državni problem. Predstavnici mjesne zajednice Štitare, Bubanje i Lubnice i opština Berane već dvije godine su pokušavale da objasne ministarstvu na ovaj akutni problem prevoza učenika. Ministarstvo se uvijek oglušavalo na naše zahtjeve za dodjelu kombi prevoza, prebacujući svu odgovornost na opštinu Berane, govoreći da smo mi dužni za organizaciju prevoza. Opština Berane uradila sve što je u skladu sa zakonom o prevozu u drumskom saobraćaju i članovima 35 i 36, a to je propisivanje načina i organizacije prevoza. Mi raspišemo konkurs i prevoznici se javljaju na konkurs ako imaju ekonomsku isplativost da vode na te linije i opština Berane u sprovođenju konkursa odabere po kriterijuma najpovoljnijeg ponuđača. Ali se vama niko ne javi? Niko se ne javi na konkurs. Ne može opština Berane, ni opština Rožaja, ni bilo koja opština da natjera nekog prevoznika da vozi djecu ispod ekonomske isplativosti za taj put koji će biti u gubitku. Tako da
Nije poenta prebacivanje nadležnosti, da li je kriva opština, da li je kriva ovaj... Samo da ovo pojasnimo. Dakle, evo čuli smo i sada. Prevoznik traži 60 eura, to je roditeljima puno. Oni traže da opština učestvuje. Postoji li neka mogućnost da se i opština uključi? A opet čuli smo da ni prevoznici nisu zadovoljni sa tom cijenom. Tu mora država da se uključi i resorno ministarstvo. Evo da čujemo odmah kad ste to rekli, da čujemo šta su oni nama rekli na pitanje o problemu prevoza đaka, pa da to prokomentarišemo. Da čujemo saopštenje Ministarstva prosvjete. Ministarstvo prosvjete, nauke, kulture i sporta je upoznato sa aktuelnim stanjem i iskazuje razumijevanje za probleme koji su iskrsli đacima u sjevernim opštinama i u Herceg-Novom zbog nepostojanja adekvatnog rješenja za đački prevoz. Kao što vam je vjerovatno poznato, pitanje organizacije i uspostavljanja đačkog prevoza nije su nadležnosti ministarstva, već lokalnih samouprava, što ne znači da novonastala situacija nije zaokupila pažnju ministarstva i namjeru da u kontaktima sa nadležnim lokalnim samoupravama sagleda moguće opcije kako bi bile što prije otklonjene štetne posljedice po đake i njihovo obrazovanje u skladu sa nastavnim planom i programom. U tom smislu, kroz kontakte sa lokalnim samoupravama, školama i kroz sagledavanje sopstvenih mogućnosti, ministarstvo će podhitno razmotriti sve opcije mogućih rješenja kako bi ovakvi problemi bili što prije otklonjeni. Ministarstvo sada analizira koje su to škole koje u ovom smislu imaju prioritet. Dakle, ministarstvo prosvjete kaže da oni nisu nadležni za prevoz đaka i da konkretno sada komuniciraju sa lokalnim samoupravama. Jeste li vi o ovome pričali sa predstavnicima ministarstva prosvjete? Evo, ja sam i sa bivšim ministrom Šeković imao više polemika vezana na tu temu. I on je par puta prebacio da su opštine nadležne za prevoz učenika, ali ko je nadležan ako ti učenici sa sela pređu u osnovne škole u gradu, rasele se njihove porodice i te škole su gase, a ti prosvjetni radnici u tim školama ostanu bez posla. Je li to nadležnost ministarstva prosvjete, je li to nadležnost države? Mi treba da sačuvamo selo, imamo strategiju regionalnog razvoja, imamo strategiju ruralnog razvoja, samo na papiru. Znači, odlaze nam ljudi sa sela, odlaze nam ljudi i iz gradova sa sjeveru. To je kompleksan problem. Nije to problem samo prevoz učenika. To mora država da stane i za toga ima prostorni plan, u njemu se predviđaju scenariji koji su katastrofalni za stanovnike na sjeveru Crne Gore. Masovna raseljavanja. Čak opština Pljevlje u nekom najgorem scenariju imaće 2045.000 stanovnika. Znači, država mora, a svi resursi se uzimaju sa sjevera, od šuma, od koncesija za vode, od koncesija za električnu energiju, mini hidrocentrale, ništa ne ostaje u tim selima i, naravno, škole propadaju. Evo, mi smo imali školu u Ruištima koja je zatvorena, obavljala se nastava u kući predsjednika mjesne zajednice, ona je zatvorena, 33 djece u Štitarima, ne može da dođe, da roditelji ih prevoze već 2 godine, 28 djece u osnovnoj školi u Rumnici, isto tako ih roditelji prevoze i oni su jednostavno prepušteni sami sebi. Opština pomaže, a opština Berane pomaže mnogo prosvetu u Beranama. Znači, mi smo za ovih 6-7 godina 550.000 evra potrošili za kupovinu udžbenika svih učenika od 1. do 9. razreda osnovnih škola. Svim učenicima, čak i muzičke škole. To ne radi ni jedna opština i Berana je mnogo više uložila, odnosno najviše od svih opština procentualno za kupovinu udžbenika, a ministarstvo iz budžeta je uložilo najmanje od svih opština u opštinu Berane. Čekajte, da li bi opština Berane imala novca da finansira ovaj prevoz ukoliko nađete prevoznik? Opština Berane nema pravo po zakonu da finansira prevoz, jer se to smatra kao direktna pomoć. I koja Agencija za zaštitu konkurencije ne dozvoljava to. Znači, mora zakonska regulativa da se promijeni da bi to moglo sve da se uskladi. A rekao sam vam da je opština Berane procentualno najviše od svih opština pomogla prosvetu, a iz kapitalnog budžeta je dobila najmanje za svih ovih godina od kad je ova bivša vlada bila na čelu za ulaganje u prosvetne objekte. Evo da čujemo kakva je situacija na primorju, pa ćemo nastaviti da ne čeka naša gošća koja nam se javlja videolinkom, Ana Zambelić-Pištalo, sekretarka za kulturu i obrazovanje u opštini Herceg-Novi. Dobro jutro vam želimo. Dobro jutro vama i svim učesnicima u ovom razgovoru.
Nama su se konkretno javili roditelji iz Herceg Novog koji pitaju da li će biti ponovo organizovan prevoz za djecu, jer njihova djeca su, kako kažu, imala besplatnu kartu ili povlastice od firme Blue Line, ali zbog odluke da se nastava izvodi online za 7., 8. i 9. razred, taj prevoz je ukinut. Šta se dešava sad sa tim? Ja vas moram ispraviti. Roditelji, odnosno učenici, su imali povlastice od strane opštine Herceg Novi. Naime, 2018. godine usvojena odluka o subvenciji troškova prevoza u prigradskom međugradskom saobraćaju za određene kategorije učenika. Konkurs, odnosno termin za prijavu podnošenja zahtjeva opštine Herceg Novi je u terminu od 25. avgusta do 31. oktobra. Znači, roditelji su mogli da podnesu zahtjev u tom periodu. Mi smo ove godine svim onim roditeljima, odnosno učenicima koji su pohađali nastavu, to su bili učenici prvih 6 razreda i prvog razreda srednje škole, odobrili zahtjev, naravno ukoliko zadovoljavaju one uslove koji su samo odluci naznačeni. Učenici koji su išli online nisu mogli dobiti tu subvenciju prosto zato što autoprevoznik Blue Line nije mogao da organizuje nastavu, ne nastavu nego prevoz za te učenike, jer su oni samo određenim danima i u terminima koji nisu bili usaglašeni. Ali oni se sad vraćaju u školske klupe, a prevoza i dalje nemaju. U tome je problem, koliko sam ja shvatila, naše gledaoci iz Herceg Novog. Prevoz je organizovan za onu, odnosno prevoz jeste organizovan. Ja vam govorim o dijelu podrške opštine Herceg Novi kada je finansiranje plaćanja đačkog prevoza u pitanju. Da, ja sam vas pitala, evo samo čisto da mi pojasnite, možda vas nisam razumjela, za drugo polugodište djeca, dakle iz 7., 8. i 9. razreda koja idu sad u školu, dakle ne uče online nego idu u školu, da li oni imaju prevoz? Ja vas ponovo vraćam na početak. Znači, oni roditelji koji su u zakonskom propisanom periodu podnijeli zahtjev. A oni koji nisu, nemaju, ili tako? Mi ćemo da razmotrimo mogućnost da li možemo u ovim okolnostima, pošto kao što sami znate, ova godina je zaista specifična u svakom pogledu, da li ćemo moći da i tim roditeljima izađemo u susret, uz jedan naglasak da smo mi prethodne školske godine izdvojili preko 70.000 evra za podršku đačkom prevozu, odnosno onoj djeci koja žive na seoskom području, djeci koji pohađaju određene škole u Tivtu i Kotoru, odnosno one škole kojih nema, obrazovne profile kojih nema u Herceg Novom. I opština Herceg Novi je, naravno ja podržavam sve ono što se u Beranama dešava, što je moj prethodnik naglasio, ali isto tako iskazujem veliko zadovoljstvo onim što je lokalna uprava u Herceg Novom odradila kad je podrška vaspitno-obrazovnim ustanovom u pitanju i podrška đačkom standardu isto tako u pitanju. Dakle, opština je na osnovu odluke koju ste vi donijeli, može da daje ovu pomoć, odnosno povlastice za prevoz. Je li tako? Jesam li vas dobro razumijela? Jeste, upravo tako, ali su termini za podnošenje zahtjeva jasno naglašeni u odluci, a to je period 25. avgusta do 31. oktobra. Mi smo svim onima koji su u tom terminu podnijeli zahtjev, a koji su zadovoljavali kriterijima koji su naznačeni i čija djeca su išla u školu, svima smo odobrili subvenciju đačkog prevoza. I razmotrit ćete za ove druge koji nisu stigli da se prijavili, tako? Tako. U skladu sa našim finansijskim mogućnostima, jer kao što sam već rekla, mi smo samo u prethodnoj godini po osnovu ove subvencije izdvojili preko 70.000 evra. Hvala vam mnogo, gospođo Zambelić, što ste se javili. Evo, čuli smo kako su u Herceg Novom to riješili. Dakle, da li je mogla opština Berane da donese takvu odluku na osnovu koje bi mogla? Oni su rekli da su za ovu namjenu izvolili 70.000 evra, a mi smo za kupovinu udžbenika od 1. do 9. ove godine izvojili 120.000 evra. Znači, mnogo više nego opština Herceg Novi, iako je budžeti opštine Herceg Novi iz Primorja neuporedivo veći nego budžeti opština na sjeveru. Samo bih usjetio da je ministarstvo neposredno prije stupanja ministarke Bratić na funkciju raspisalo konkurs za nabavku 30 novih kombi vozila. Šta se desilo s tim kombi vozilom? Ti kombi vozila su raspoređeni. Ja imam neki interni akt ministarstva, ne znam da li je tačan. Raspoređeni su 1. decembra 2020. Samo jedno vozilo 8+1 je pripalo opštini Berane, osnovne škole na Policu, a imamo vozila i od 30, od 18,
od 15 plus 1, znači to su velike kombi vozila i znači opet škole u Beranama su zapostavljene, nije dobila ni osnovna škola u Štitarima, ni osnovna škola u Lumnicama, tako da se, ali ovo je nastavak te loše politike bivšeg ministra Šehovića. Sigurno ministarka Bratić nije upoznata možda s ovom raspodjelom i nadamo se da će ona imati puno više razumijevanja za učenike na sjeveru, pogotovo na teritoriji opštine Berane, i da će biti mnogo veća sredstva koja će se ulagati u našu opštinu. Dajemo joj puno podršku i vladi i ministarki i da imaju malo više sluha za probleme ljudi koji žive na cijelom sjeveru. Nastavit ćemo jer gospođa Ana Zambelić-Pištolo ima nešto da doda. Recite, čujete li me? Čujem vas, ja bih tako htjela da iskažem, da prosto ukažem na taj podatak da smo mi izdvojili preko 80.000 evra za kupovinu udžbenika učenicima prvih 5 razreda osnovne škole. Slična situacija je u Herceg-Novom kada je ulaganje bivšeg ministarstva prosvjeta u pitanju, znači i škole na teritoriji Novske opštine nisu podržane u onoj mjeri u kojoj bi to trebalo da se desi. Mi imamo problem i sa izgradnjom škole u Igalu koja je prosto neophodna jer kapaciteti najveće škole u Herceg-Novom, to je osnovna škola Dašo Pavličić, su davno prevaziđeni, tako da ja ovom prilikom prosto iskazujem i neku nadu da će gospođa Bratić, nova ministarka koja je nedavno posjetila opštinu Herceg-Novi i sa kojom smo imali jedan konstruktivan razgovor, prosto u narednom periodu iskazati dobru volju i da će resorno ministarstvo izdvajati značajnija sredstva za vaspitno obrazovne ustanove na teritoriji Novske opštine. Hvala vam. Hvala vam još jednom. Eto, mi nažalost nismo imali sagovornika na ovu temu iz ministarstva prosvjeta. Oni su poslali ovaj odgovor koji su poslali. Šta vi sad dalje očekujete? Hoćete li vi inicirati taj razgovor sa ministarstvom? Evo, mi smo to već uradili 18. januara 2021. Opština Berane i tri mjesne zajednice koje sam već naveo. Uputili smo dopis ministarke Bratić gdje smo naveli sve ove probleme koje smo prezentirali u ovom razgovoru. Tražimo da se opštini Berane dodijele dva kombija. Tražimo ako može da posjeti... Da, to su dva kombija samo za one škole koje su u okviru opštine Berane, jel tako? Da. Koje su, gdje djeca žive udaljeno od tih škola. Šta je sa ovim međugradskim? Kako ne bi dozvolili da nam se ugasi više ni jedna škola. Imamo znači ljude koji žele da žive na selu, imamo učenike koji žele da idu u seoskim školama. Ako država, ministarstvo i opština dozvoli da se oni rasele, nebitno je posle ko je nadležan i ko je kriv. Svi smo krivi. Ali mislimo da je opština Berane mnogo zapostavljena bila. Želimo i kapitalni budžet da se to iskaže kroz kapitalni budžet. Imamo urađen projekat osnovne škole na Lugama za koji već 5-6 godina čekamo sredstva. Opština Berane uradila taj projekat. Samo u kapitalnom budžetu za 2019. opštini Bijelo Polje i opštini Rožaj je 500.000 izdvojeno za objekte u školstvu. U opštini Berane je 0 evra. Znači to je jedna klasična maćehinski odnos i diskriminacija koja je prethodna vlada vršila prema opštini Berane, znamo svi iz kojih razloga. Znači, pozivamo ministarku Bratić da posjeti opštinu Berane i da zajedno, siguran sam da će ona shvatiti i da ćemo svi zajedno rešavati probleme ne samo opštine Berane, nego i međugradsko. Vidite, proširio se problem za koji više ne mogu da kažu krive su opštine. Evo i međugradski, ko je kriv za međugradski prevoz? Opštine ne raspisuju te konkurse, nego država. Znači, to je jedan akutni problem cijelog sjevera koji je vezan za raseljavanje stanovništva. Država mora hitno, sva ministarstvo ekonomije mora da se izmeni za zakon o finansiranju lokalne samouprave, da bogatstva koja su sa sjevera ostanu opštinama, onda će sve opštine vrlo lako rešavati ove probleme jer će imati sredstava. A ne, sva sredstva odlaze u Podgoricu, pa onda u Podgoricu kroz legalizacioni fond se vraćaju opština Berane dijelovi tih sredstava. A gro tih sredstava ostaje ovdje i ide dolje ka primorskim opštinama vezano za repromaterijale za građevinarstvo i to. Znači, nismo mi tamo, ni malo nema potrebe, se osjećamo inferiorno, ali naše stanovništvo se osjeća inferiorno kada vidi šta se dešava na primorju. Kada jedan otac mora da izdvoji 180 eura za prevoz. I svi žele normalno da se isele i sa sela i sa sjevera Crne Gore. Da li je to cilj države? Mislim da nije. I mislim da ta politika treba suštinski da se promijeni. Drugo polugodište je uveliko u toku. Nadamo se da će se ovaj problem riješiti zbog roditelja koji nam svakodnevno pišu. Vama hvala mnogo što ste došli iz Berane jutros da govorite o ovoj temi.